Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Pljevetsku hroniku za subotu, 2. novembar. Na samom početku vijesti koje su obilježile dan. Sjutra dan žalosti. Predsjednik Milatović uputio saučešće povodom nesreće u Novom Sadu. Predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš uputio telegrame saučešća povodom tragičnih događaja u Novom Sadu. Predsjednica Skupštine opštine Pljevlja Jovana Tošić uputila je telegram saučešća porodicama stradalih i građanima Srbije. Evropska perspektiva Crne Gore. Opština Pljevlja raspisala konkurs za dodjelu studentske nagrade opštine za 2024. godinu i konkurs za dodjelu studentskih stipendija za školsku 2024-2025. godinu. Arheolozi iz Centra za konzervaciju u arheologiji Crne Gore otkrili su groblje iz rimskog perioda u selu Crljenice. Sjutra pod Golubinjom od 14 časova derbi do sadašnjeg dijela prvenstva. Rudar dočekuje Mladost. Odbojkašice Rudara savladale Ivangrad 2011 sa 3:0. Osnovna škola Salko Aljković pobjednik opštinskog ekipnog takmičenja u šahu. U nedelju 3. novembra igra se memorijalni turnir u šahu, da ih ne zaboravimo. Vrijeme sjutra pretežno oblačno. Vlada Crne Gore je 2. novembra 2024. godine na telefonskoj sjednici na osnovu pribavljenih saglasnosti većine članova donijela odluku o proglašenju Dana žalosti. Odlukom se 3. novembar 2024. godine proglašava za Dan žalosti povodom stradanja građana i građanki Republike Srbije koji su tragično izgubili živote. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović uputio je saučešće povodom nesreće u Novom Sadu. Duboko me je potresla vijest o tragičnom gubitku života u Novom Sadu. U ime građana Crne Gore i u svoje lično ime izražavam najdublje saučešće porodicama nastradalih, a povrijeđenima želim brz oporavak. U ovim teškim trenucima Crna Gora je mislima uz građane Novog Sada i cijele Srbije i dijeli bol zbog ove tragedije, napisao je predsjednik Milatović na mreži X. Predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš uputio je danas telegrame saučešća povodom tragičnih događaja u Novom Sadu i nesreće u kojoj je stradalo 15 osoba. Predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš uputio je danas telegrame saučešća predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, premijeru Milošu Vučeviću i gradonačelniku Novog Sada Milanu Đuriću povodom tragičnih događaja u Novom Sadu i nesreće u kojoj je stradalo 15 osoba. Sa neizrecivom tugom i saosjećanjem primili smo vijest o ovoj tragediji. U ovom bolnom trenutku građani Pljevalja dijele tugu i bol sa porodicama nastradalih, kao i sa svim građanima Srbije koji su duboko potreseni ovim nesrećama, naveo je predsjednik u telegramima. U svom obraćanju predsjednik opštine je izrazio iskreno saučešće i prenio poruku solidarnosti i podrške od svih građana opštine Pljevlja prema onima koji su pogođeni ovim tragedijama. U telegramima je naglasio važnost jedinstva i podrške u ovakvim teškim trenucima koji nas podsjećaju na značaj zajedništva i empatije. Opština Pljevlja ostaje uz Novi Sad i sve građane Srbije u ovom teškom trenutku, sa željom da se tragedije ove vrste više nikada ne ponove. Predsjednica Skupštine opštine Pljevlja Jovana Tošić uputila je telegram saučešća porodicama stradalih i građanima Srbije. U ime Skupštine opštine Pljevlja i u svoje lično ime porodicama nastradalih i svim građanima Srbije upućujem izraze najdubljeg saučešća povodom tragedije koja se dogodila u Novom Sadu. Vječni pokoj i carstvo nebesko tragično nastradalima, a bol i tugu dijelimo sa njihovim porodicama. Na svečanosti povodom godinu dana rada vlade premijer Spajić je istakao evropsku perspektivu Crne Gore. Stoga, svjestan da neke reforme nisu došle brzo kao što ste očekivali, da su neke reakcije zakašnjele, a pojedine odluke u vašim očima možda i pogrešne, budite sigurni da su u svojoj suštini izraz našeg nastojanja da stvari učinimo boljim. Zato kritikujte nas prije nego nas osudite. Dajte svoj doprinos da istinski mijenjamo loše prakse i postanemo odgovornije i bolje društvo za generacije koje dolaze. Možda i nisam tipičan premijer i ne uklapam se u sliku onoga
kakav smatrate da treba da budem. Možda i ono kako sam često predstavljen, samo iskrivljena slika mojih istinskih namjera. Ali ja nikada neću interes Crne Gore i vaše djece podrediti ikome i ičemu. To vam, dragi građani, garantujem. I kako sam kazao na početku, uzdignute glave, čekamo da vrijeme i istorija donesu sud u onome ko sam bio i kako sam radio. Dame i gospodo, članovi i članice vlade, bilo je mnogo izazova u prethodnih 365 dana. Sa nekim smo se nosili bolje, sa nekim ne baš. Dužni smo ipak da bolje osluškujemo potrebe građana i tamo gdje smo potencijalno zakazali, uložimo dodatni napor. Poštovani poslanici, zahvaljujem što ste bili snažan oslonac u godini za nama. Ali u periodu pred nama vaša podrška značit će još više. Uvaženi predstavnici sudstva i tužilaštva, svjestan sam da je u vašim rukama uvijek veliki izazov, ali bit ćemo tu da vas podržimo, iskreno. Kada sarađujemo, rezultati ne mogu izostati. Uvaženi gosti, predstavnici medija, nevladinog sektora, privrede, dragi građani, imamo istorijsku priliku da Crnu Goru 2028. godine učinimo državom članicom Evropske unije. Svi napori vlade bit će posvećeni tom cilju. Pružamo vam ruku da uradimo to zajedno. Vjerujem u enorman građanski potencijal Crne Gore i njenu želju da se iz svake podjele izdigne sa jasnim, još uzvišenijim ciljem. Sa ovog mjesta da zajedno poručimo: Evropska unijo, stižemo. Hvala vam na saradnji i podršci tokom prethodnih 365 dana. Nastavljamo još jače. Da je vječna Crna Gora. Opština Pljevlja raspisala je konkurs za dodjelu studentskih stipendija za školsku 2024-2025. godinu i konkurs za dodjelu studentske nagrade opštine za 2024. godinu. Studentska nagrada opštine Pljevlja dodjeljuje se povodom 20. novembra, praznika opštine, studentima koji imaju prebivalište u opštini Pljevlja kao izraz priznanja za izuzetan uspjeh u studiranju. Sredstvima iz budžeta opštine Pljevlja nagrađuje se do 5 studenata sa različitih fakulteta. Pravo učešća na konkursu imaju studenti koji studiraju u Crnoj Gori i zemljama bivše SFRJ, imaju prebivalište na teritoriji opštine Pljevlja, su završili osnovne studije u periodu između dva konkursa do roka predviđenog za predaju dokumenata, su tokom osnovnih studija ostvarili srednju ocjenu položenih ispita najmanje 9,5. Konkurs je otvoren 15 dana od dana objavljivanja. Nagrade će biti uručene dobitnicima na svečanoj sjednici Skupštine opštine Pljevlja povodom 20. novembra, praznika opštine. Opština je raspisala i konkurs za dodjelu studentskih stipendija za školsku 2024-2025. godinu. Sredstvima iz budžeta opštine Pljevlja stipendirat će se najviše 30 studenata i to 20 studenata završne godine primijenjenih i akademskih osnovnih studija i 10 studenata primijenjenih i akademskih master studija bez obzira na obim studijskog programa. Pravo učešća na konkursu imaju studenti završne godine primijenjenih i akademskih osnovnih studija i studenti primijenjenih i akademskih master studija koji studiraju na prostoru bivše SFRJ sa prebivalištem na teritorije opštine Pljevlja pod uslovom da su prvi put upisali semestar studijske godine, da su tokom svih prethodnih godina studija ostvarili srednju ocjenu položenih ispita najmanje 9 i da su nezaposleni. Opština će stipendirati po jednog studenta sa različitih fakulteta koji imaju najvišu srednju ocjenu tokom studija na tom fakultetu. Konkurs je otvoren 30 dana od dana objavljivanja. Opširne informacije o načinu prijavljivanja i uslovima za oba konkursa mogu se pronaći na sajtu opštine.
Centar za konzervaciju i arheologiju Crne Gore u saradnji sa Zavičajnim muzejem Pljevlja radi istraživanja arheoloških nalazišta i nekropola u našoj opštini. Pored Gradca ovih dana su pronašli i groblje iz rimskog perioda u Crljenicama. Pljevaljsko područje je bogato arheološkim nalazištima i posljednjih 30 godina posebno interesantno za arheološka istraživanja koja realizuje Centar za konzervaciju i arheologiju Crne Gore. Ovih dana angažovani su na području Crljenica gdje su pronašli groblje iz rimskog perioda. Ovo nalazište trenutno je lokacija Crljenice, zaseok ili sama lokacija se zove Gradac i mi smo u saradnji sa Pljevaljskim muzejem, Zavičajnim muzejem Pljevalja, Centar za konzervaciju i arheologiju Crne Gore, preduzeo sondažna istraživanja nekoliko lokacija kako bi registrovali potencijalne nekropole rimskog i srednjovekovnog perioda. Ovih dana smo radili, vi ste već pravili reportažu sa kolegama u Gradcu, a prije nekoliko dana smo otvorili jednu malu sondu na ovoj lokaciji i utvrdili smo da se na ovoj poziciji, mimo gradine koja je od ranije poznata stručnoj javnosti, ovdje nalazi i jedno groblje iz rimskog perioda. Interesantnost ovog groblja je, mi smo na ovoj maloj površini od nekih 6 kvadratnih metara pronašli 4 groba sa urnama sa spaljenim pokojnicima, u kojima se urnama se nalaze kosti spaljenih pokojnika i pored njih se nalaze prilozi u obliku manjih keramičkih posuda. Specifično kod ovog nalazišta je što je na lokaciji koja nije identifikovana s jedne strane i s druge strane što se na keramičkoj produkciji prepoznaju veoma dug kontinuitet i tradicionalna proizvodnja te keramike. Tako da keramičke forme urni u kojima se sahranjeni pokojnici oslikavaju jedan period koji možemo da kažemo da može i neki 2000 godina da postoji ovaj tradicije. I šta se dešava s ovim urnama koje ste pronašli? Šta se dalje dešava? Ostaju li one ovdje, idu li na dalju konzervaciju i gdje će završiti? Urne idu na dalju konzervaciju, obradu, sadržaj urni ide na razne hemijske analize, flotiranje itd. Nakon konzervacije i saniranja to će sve biti izloženo u Pljevaljskom muzeju. I koliko traju otprilike ti radovi? Radovi naši će da se završe za nekoliko dana, generalno ako bi htjeli da istražimo cijelu površinu, to ne možemo da baš da planiramo, to je vezano sa finansiranjem, sa mogućnostima projekta, sa našim angažovanjem, ali podaci koji smo došli na ovako malom uzorku su izuzetno značajni. Da li ćete imati i u buduće nekakvih aktivnosti na području opštine Pljevlja vezano za arheološka istraživanja? Da, naravno. Mi imamo odličnu saradnju sa Zavičajnim muzejem iz Pljevalja i inače naši projekti su vezani. Mi smo nekoliko godina radili istraživanje grada municipuma S. Pri tome ja sam bio i sudionik kad se radilo groblje u okviru municipuma S. To je jedno gradsko groblje koje je imalo uređenu infrastrukturu sa nadgrobnim spomenicima na kojima je pisalo ko je pokojnik i sahranjivanje je vršeno na razne načine, i skeletno i spaljivanje itd. Ovdje, nažalost, da li je bilo ili nije bilo nadgrobnih spomenika na kojima je pisalo ko je sahranjen, to samo možemo da pretpostavljamo, ali je slična forma sahranjivanja. Pored svih prirodnih bogatstava koje Pljevaljsko područje ima, evo ima i arheološko bogatstvo koje, ukoliko bi se valorizovalo u turističku ponudu, bili bi najpoželjnija destinacija. U okviru 15. kola druge Crnogorske lige sastaće se Rudar i Mladost. Utakmica od velikog značaja za Pljevljake, koji bi trijumfom prišli upravo vodećoj Mladosti na bod, dok bi eventualni poraz Rudara trasirao Mladost ka direktnom plasmanu u prvu ligu. Sutra od 14 časova na stadionu pod Golubinjom u derbiju dosadašnjeg dijela prvenstva fudbaleri Rudara dočekat će Mladost. Po Rudar derbi dolazi u trenutku kada su u pozitivnom nizu rezultata. Na posljednje 4 utakmice od mogućih 12 bodova Pljevljaci su osvojili 10. Što se tiče podgoričke ekipe, oni u dosadašnjem dijelu prvenstva nemaju poraz.
Tim pod vodstvom bivšeg Rudarevog trenera Nedeljka Mlakovića upisao je u ovoj sezoni 8 trijumfa i 4 remija, a trenutno su u seriji od 4 pobjede u nizu. U prvom međusobnom duelu Rudara i Mladosti sredinom septembra u Podgorici bilo je neriješeno 1:1. Posebna opasnost po Rudarev gol bit će najbolji strelac druge lige Igor Vukčević, koji je do sada postigao 8 golova. U derbi dosadašnjeg dijela lige i međusobnu bitku za direktan plasman u prvu ligu, Mladost ulazi kao favorit. Prvi su na tabeli 4 boda više od Rudara i to sa jednom utakmicom manje. Za Pljeljake prednost je domaći teren i prilika da u direktnom duelu savladaju Podgoričane. Samim tim približe im se na bod zaostatka i učine trku za prvo mjesto neizvjesnom. Meč će suditi Savo Vujović, a pomagat će mu Marko Gojković i Aleksandar Đikanović. U ovom komu sastaće se još Igalo Grbalj, Podgorica Iskra i Kom Lovćen. U petom kolu prve lige Elektroprivrede Crne Gore odbojkašice Rudara u sportskom centru BS Piramida savladale su ekipu Ivangrad 2011 iz Berana maksimalnim rezultatom 3:0 po setovima. Lakše nego što se očekivalo, ekipa Rudara savladala je Ivangrad 2011. Od samog početka utakmice bilo je jasno da je Rudar kvalitetnija ekipa i stekao je vođstvo već na početku. Prvi set je završen ubjedljivo 25-14, drugi još ubjedljivije 25-19, a u trećem setu nakon vođstva Rudara od 5:0 došlo je do opuštanja, pa je ekipa Ivangrad 2011 uspjela na kraju da osvoji 17 poena. U svakom slučaju, ubjedljiva maksimalna pobjeda od 3:0 vratila je Rudar na pobjednički kolosijek. Najefikasnije ili najviše poena u ekipi Rudara osvojile su Zana Čakar i Lamija Avdović, koja je bila izuzetno zadovoljna nakon utakmice. Generalno smo zadovoljni protiv teškog poraza protiv Gorštaka 3:1. Bila jako teška utakmica uprkos povredama i igračicama koje nisu mogle da dođu. Pružili smo savršen otpor i Gorštaku i danas Ivangradu. Dosta podmlađena je ekipa. Dosta treneri su zadovoljni. Prvenstvo je dugo, inače ekipa treba da se uigrava mlada. Jeste, podmlađena ekipa za razliku od prošle sezone. Dosta mi je trebalo vremena da se uigramo, ali na terenu smo pokazali. U gostujućem timu najbolja je bila Lana Prašević, koja je osvojila 3 poena. Moji utisci su odlični. Ekipa Rudara nas je odlično dočekala. Super nam je bilo. Čekala nas je teška utakmica protiv njih i malo smo zakazali, ali dobro. Ali zato ste pobjedili u prošlom kolu protiv Ibra u jednoj teškoj utakmici. Jesmo. Teška utakmica protiv Igbra i sad nas je se čekalo protiv Rudara. Nisu se slegli utisci i izgubili smo. Ono što je najbitnije, maksimalna pobjeda će sigurno značiti ekipi Rudara za nastavak prvenstva i samopouzdanje ovoj mladoj ekipi. Opštinsko ekipno prvenstvo osnovnih škola u šahu za 2024. godinu od 7. do 9. razreda održano je u organizaciji Školskog sportskog saveza. Podršku Sekretarijata za sport i mlade opštine Pljevlja u saradnji sa Šahovskim klubom osnovnih i srednjih škola Pljevlja. 1. novembra u prostorijama Šahovskog kluba osnovnih i srednjih škola Pljevlja učestvovale su 4 ekipe. Osnovna škola Mihajlo Žugić, osnovna škola Boško Buha, osnovna škola Ristan Pavlović i osnovna škola Salko Aljković. Takmičenje je održano po Berger sistemu u 4 kola. Pobjednik je ekipa osnovna škola Salko Aljković sa osvojenih 6 meč bodova i tako se plasirala na prvenstvo Sjeverne regije. Druga je bila ekipa osnovne škole Ristan Pavlović, a treća osnovna škola Mihajlo Žugić. U nedjelju 3. novembra šahisti će se družiti sa svojim sportskim prijateljima i rivalima. Šahovski klub Rudar Pljevlja pod pokroviteljstvom opštine Pljevlja organizuje 10. memorialni turnir u znak sjećanja na preminule pljevljske šahiste pod nazivom Da ih ne zaboravimo. Prvi memorialni turnir održan je 2013. godine. Velemajstor Dragiša Blagojević je pobjeđivao 2 puta. Velemajstori Milan Draško i Dušan Rajković su također osvajali ovaj memorialni turnir. Pobjednici turnira su bili i Vlastimir Bujišić, Dejan Pikula, Nenad Štekić i Veljko Štekić. Pljevski šahisti i njihovi sportski prijatelji se redovno okupljaju i igraju zanimljiv borben turnir. Turnir počinje u nedjelju, 3. novembra u 10 časova, igra se u hotelu Franca.
Igra se po švajcarskom sistemu 9 kola. Tempo igre je 10 minuta za partiju plus dodatnih 5 sekundi za svaki potez. Nagradni fond 600 evra raspoređen je na 10 nagrada. Nagrada za pobjednika je 130 evra. Predviđene su specijalne nagrade za najbolje plasiranu šahkinju, juniora ili juniorku, najbolje plasiranog veterana i najbolje plasiranog nenagrađenog igrača iz Pljevalja. U slučaju diobe mjesta, konačan plasman se određuje po dodatnim kriterijuma. Nagrade se ne mogu kumulirati, odnosno svaki igrač može osvojiti samo jednu nagradu. Za prvih 80 prijavljenih takmičara obezbijeđeni su šahovski satovi i garniture. Turnir se suditi FIDE sudija Zoran Perunčić. Vrijeme s jutra na jugu pretežno sunčano, povremeno u slabu i umjerenu oblačnost. Na sjeveru pretežno oblačno, uglavnom suvo i hladnije od sredine dana smanjene oblačnosti. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan sjeveroistočni i sjeverni, ponegdje na udare i jak, tokom dana djelimično će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 8 do 24 stepena. Za kraj hronike još jedno vijesti koje su obilježile dan. S jutra dan žalosti. Predsjednik Milatović uputio saučešće povodom nesreće u Novom Sadu. Predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš uputio telegrame saučešća povodom tragičnih događaja u Novom Sadu. Predsjednica Skupštine opštine Pljevlja Jovana Tošić uputila je telegram saučešća porodicama stradalih i građanima Srbije. Evropska perspektiva Crne Gore. Opština Pljevlja raspisala konkurs za dodjelu studentske nagrade opštine za 2024. godinu i konkurs za dodjelu studentskih stipendija za školsku 2024-2025. godinu. Arheolozi iz Centra za konzervaciju u arheologiji Crne Gore otkrili su groblje iz rimskog perioda u selu Crljenice. S jutra pod Golubinjom od 14 časova derbi do sadašnjeg dijela prvenstva. Rudar dočekuje Mladost. Odbojkašice Rudara savladale Ivangrad 2011 sa 3:0. Osnovna škola Salko Aljković pobjednik opštinskog ekipnog takmičenja u šahu. U nedjelju 3. novembra igra se memorijalni turnir u šahu. Da ih ne zaboravimo. Vrijeme s jutra pretežno oblačno. Bilo bi to sve u ovom izdanju Pljeveljske hronike. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Pljevlja. Prijatno veče.